Prilikom uvođenja dodatnih akciza na gorivo, niko od predstavnika vlasti nas nije kontaktirao. Niko nas nije pitao koji su naši problemi i šta će se desiti sa uvođenjem ovog nameta. Kategoričan je predsjednik Udruženja prevoznika za unutrašnji i međunarodni transport Republike Srpske Nikola Grbić. Grbić navodi da prevoznici oko ove teme imaju jaku želju za dijalogom sa nadležnim institucijama. Očevici smo i vidimo da je, što je rekao gospodin Bevanda, da te akcize koje su uvedene neće služiti za izgradnju autoputeva, nego za povrat postojećih kredita. Znači, bukvalno sad smo shvatili da smo mi prevareni i da smo mi, prevoznici i građani Bosne i Hercegovine, žiranti nekome zbog tih kredita koji su dignuti. Znači, bukvalno došli smo do ruba, dalje ne možemo i moramo nešto pokušati da uradimo, pa na kraju, ako ne bude nikakvog efekta, upotrijebit ćemo sve moguće da se to riješi dijalogom. Ukoliko ne bude, vjerovatno je za očekivati blokade i štrajkove. Iz Udruženja prevoznika pri Vanjskoj trgovinskoj komori Bosni i Hercegovine ističu da je poskupljenje goriva od 18 feniga po litru za običnog građanina alarmantno, a za privredu i javni sektor prava katastrofa. U zemljama u okruženju naftni derivati, za razliku od BiH, tvrde, nisu poskupjeli. Naručilac robe, znači, organizuje prevoz i on će naravno tražiti ono komu je jeftinije. Ako u Hrvatskoj i Sloveniji, a vi znate već da puno naših firmi je otišlo u Sloveniju i Hrvatsku da radi, a radi isti posao, faktički mi ćemo ostati bez posla. Bez radne snage smo već ostali. Znači, svakako da ljudi, narod ide za boljim radnim mestima, za boljim uslovima, a svjedoci smo odliva stanovništva, a ne radne snage. A ova magla i prašina u oči, autoputevi, to, možemo mi graditi autoputeve sa 6 traka, po njima neće imati ko ići. Još malo, po njima se neće imati ko kretati iz mnogo aspekata. Prvo što su privredne aktivnosti, ovdje su na nuli, sve njima je stanovništva. Šta će ići po autoputu djedovi i babe? Neće sigurno. Sljedeći sastanak prevoznika na nivou cijele Bosne i Hercegovine bit će održan uskoro, i to u Sarajevu.